Petak, 14. oktobar, slede najvažnije vesti u okviru informativne emisije Dan radiotelevizije Caričin grad. Međunarodne snage na Kosovu nastavile su danas kontrolu na području oko administrativnog prelaza Jarinje, koje je prema ljudima koji su prošli tim putem detaljnija nego juče. Vojnici KFOR-a su se jutros rano vratili na punkt u selu Ćirkovići koji je juče uspostavljen, a koji je bio tokom noći napušten. Saobraćaj prema centralnoj Srbiji ovim putem funkcioniše, a vojnici KFOR-a obavljaju kontrolu svih vozila, robe i putnika. Kontrola zaobilaznice oko administrativnog prelaza Jarinje preduzeta je na zahtev Euleksa kako bi se zaustavilo krijumčarenje robe. Barikade koje su Srbi ranije postavili i dalje su prisutne na saobraćajnicama na severu Kosova, iako je KFOR zahtjeva od stanovništva da ukloni blokade sa puteva. Komandant KFOR-a, general major Erhard Drevs, rekao je da je stanovništvu na severu Kosova data prilika da tokom vikenda ukloni barikade sa puteva. Predstavnici lokalne samouprave sa severa Kosova izjavili su Tanjugu da će glavne barikade u ovom delu pokrajine ostati na putevima dok se ne nađe rešenje za sporna pitanja vezana za administrativne prelaze Jarinje i Brnjak. Predsjednici opština sa severa Kosova rekli su da na sastanku sa predstavnicima KFOR-a nisu dobili nikakve rokove za uklanjanje barikada, ali da rade na relaksaciji stanja na ovom terenu. Čvrsto smo uvereni da je perspektiva članstva u Evropskoj uniji pokretač i garant mira i stabilnosti u regionu jugoistočne Evrope, kao i posrednik sve boljih međunarodnih odnosa, navodi se u zajedničkoj izjavi predsjednika Srbije, Hrvatske, Crne Gore i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine, usvojenog na 22. sesiji Igmanske inicijative. Izjavu su potpisali Boris Tadić, Ivo Josipović, Filip Vjanović i Željko Komšić uz prisustvo Evropskog komesara za proširenje Štefana Filea. Izražavamo zadovoljstvo činjenicom da je Hrvatska uspešno okončala pristupne pregovore i da je pred potpisivanjem pristupnog ugovora da Srbije do kraja godine dobija status kandidata i datum početka pregovora. Crna Gora datum početka pregovora o pristupanju Evropskoj uniji, a Bosna i Hercegovina preda aplikaciju za status kandidata Evropske unije do kraja godine, navodi se u izjavi. Ostajemo čvrsto opredeljeni za rešavanje otvorenih pitanja dijalogom i pregovorima u duhu dobrosusedstva i na osnovama međunarodnog prava i potvrđujemo punu odlučnost da svaka od naših zemalja u međusobnim odnosima deluje tako da drugima pomogne da se ispune svi potrebni uslovi za pristupanje u punopravno članstvo Evropskoj uniji, dodaje se u izjavi. Evropski komesar za proširenje Štefan File izjavio je danas da će Srbija otpočeti pregovore o članstvu u Evropskoj uniji čim budu poboljšani odnosi sa Prištinom i postignu napredak u nastavku dijaloga. File je nakon sednice Saveta za evropske integracije vlade Srbije, kojoj je prisustvovao, rekao da je lopta sada u dvorištu Srbije i ponovio da je ključni prioritet nastavak dijaloga sa Prištinom. On je pohvalio reformske napore vlade Srbije, istakavši punu saradnju sa tribunalom u Hagu i učinjene važne korake ka pomirenju i jačanju saradnje u regionu. Premijer Srbije Mirko Cvetković je rekao da Evropska unija ostaje strateško opredeljenje Srbije, ocenivši da je to put za bolji i sigurniji život svih građana. Cvetković je istakao i da je vlada Srbije u posljednje 3,5 godine unapredila politički, pravni i ekonomski sistem u zemlji i u najvećoj meri ga približila standardima Evropske unije. Evropski komesar za proširenje Štefan File sastao se sa predsjednicom Skupštine Slavicom Đukić-Dejanović, što je prvi u nizu sastanaka sa srpskim zvaničnicima koje će imati tokom boravka u Beogradu. Službe za mentalno zdravlje zbog novog režima izdavanja lekova imaju 30% više pacijenata. Sedative pije više od 1,3 miliona stanovnika, većina nema karton kod psihijatra. Lekovi za smirenje, samo prema zvaničnoj evidenciji, o trošku zdravstvenog osiguranja u Srbiji pije više od 1,3 miliona stanovnika. Ako nisu u stanju da sami opuste živce zategnute zbog nezaposlenosti, male plate, nevaljale dece, loših partnera i ko zna čega sve, po novim pravilima Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje, svi će morati po nalaz kod psihijatra. U službama za mentalno zdravlje kažu da je priliv pacijenata već povećan za 30%. Kada se istroše zalihe i prođe rok od 3 meseca, za koliko sedative može da propiše izabrani lekar, očekuje se pravi stampedo na psihijatrijske ordinacije.
Iako promenu režima izdavanja anksiolitika u Republičkom zavodu za zdravstveno osiguranje i Stručnoj komisiji za lekove obrazlažu potrebom da se ograniči potrošnja ove vrste medikamenata, kako zbog toga što se zloupotrebljavaju, tako i zbog velikih troškova za ovu terapiju, u stručnim krugovima ipak prevladava mišljenje da je trebalo naći bezbolnije rešenje i za same pacijente, ali i za psihijatre. U zdravstvenim ustanovama u Srbiji radi ukupno 1001 psihijatar. Kada se izvede računica, ispada da čak i kada se uključe i specijalisti sudske psihijatrije i dečji psihijatri, svakom doktoru za dušu pripadaju 1344 nervozna pacijenta. Otvoren je poljoprivredni forum Hrana za Evropu. Država će upotrebiti sva sredstva da spreči rast cena poljoprivrednih proizvoda, izjavio je ministar poljoprivrede Dušan Petrović. Cene poljoprivrednih proizvoda u 2012. godini će biti stabilne i nema razloga da se povećavaju, izjavio danas ministar poljoprivrede Dušan Petrović. Na poljoprivrednom forumu Hrana za Evropu Petrović je novinarima rekao da će država upotrebiti sva sredstva da spreči rast cena poljoprivrednih proizvoda. Uvoz sojine sačme je liberalizovan, naveo je on i istakao da će to značajno doprineti pojeftinjenju cena mesa, mleka i jaja. Petrović je rekao i da je zaključno sa trećim kvartalom ove godine ostvaren veći izvoz poljoprivrednih proizvoda u odnosu na prošlu godinu, ali nije naveo tačne cifre. Primjena pravilnika o obaveznom posjedovanju sve četiri zimske gume na vozilima odlaže se za sljedeću zimsku sezonu 2012-2013. Saopšteno je danas iz Ministarstva za infrastrukturu i energetiku. U saopštenju se navodi da je sa Ministarstvom unutrašnjih poslova dogovoreno da se do stupanja na snagu te odredbe pravilnika striktno kao i prošle godine primenjuju odredbe starog pravilnika kojim se predviđa obaveza upotrebe najmanje dve zimske gume na pogonskim točkovima ili letnja guma sa najmanje 4 mm dubine šare, kao i upotreba lanaca na pogonskim točkovima. Odluku donosim imajući u vidu da se bliže zimske uslove u saobraćaju i da su proizvođači i distributeri guma izrazili zabrinutost da svi građani možda neće moći da obezbede sigurne i skupe gume, čime bi dovelo u pitanje i samu primjenu pravilnika, rekao je resorni ministar Milutin Mrkonjić. Organizatori prestižne nagrade Oscar dobili su predloge iz 63 zemlje za ovogodišnju nagradu za najbolji strani film. Među kandidatima je i srpski film Dragana Bjelogrlića Montevideo, Bog te video. Organizatori dodele američkih filmskih nagrada Oscar saopštili su noćas da su dobili predloge za ovogodišnju nagradu za najbolji strani film. Američka akademija za film suziće izbor na 5 nominovanih koji će biti saopšteni 24. januara. Dodela Oscara zakazana je za 26. februar. Srpski kandidat za Oscara je film Dragana Bjelogrlića Montevideo, Bog te video. Zbog javnog poziva preduzeća Koridor 10 za izgradnju autoputa na deonici od Grdelice do Caričinog polja, Skupština grada Leskovca verovatno će biti održana na magistrali, pišu Južne vesti. Beogradski CIP je inače predložio idejno rešenje koje bi zadovoljilo interese grada Leskovca i žitelja sela u Grdeličkoj klisuri, koje je za oko 10 miliona jeftinije od projekta po raspisanom javnom pozivu. U Leskovcu je na više konferencije za novinare i gradskih funkcionera izražena sumnja da se iza upornosti koridora 10 od trasi magistrale krije tunelska mafija. Povodom ranijeg negodovanja Leskovčana i podnetih krivičnih prijava protiv odgovornih lica u preduzeću Koridor 10, ministar životne sredine i prostornog planiranja Oliver Dulić izjavio je da trasu autoput kroz Grdeličku klisuru kao i drugde neće određivati lokalna samouprava jer to nije u njenoj nadležnosti, već odgovarajući republički organi imajući u vidu sve okolnosti uključujući celishodnost projekta, ali i interese građana određenog područja. Vučje će najkasnije do 1. decembra dobiti magistralni cevovod u dužini od 1836 metara, jer su radovi na njegovoj gradnji počeli u sredu, javljaju Južne vesti. Republička direkcija za vode obezbedila je 80%, a grad Leskovac i kompanija Poračje iz Vučja, jedne od najvećih mesnih zajednica u opštini, 20% sredstava investicije od 13,5 miliona dinara. Stara vodovodna mreža prostire se samo u jednom delu varošice i mnoga domaćinstva snabdevaju se vodom iz bunara koji se nalaze u dvorištima porodičnih domova.
U protekle 24 časa na području Policijske uprave Leskovac registrovana su dva narušavanja javnog reda i mira. Registrovane su dve saobraćajne nesreće u kojima povređenih lica nije bilo, dok se pričinjena materijalna šteta procenjuje na oko 220.000 dinara. Nije bilo registrovanih požara. U Srbiji u subotu ujutro vrlo hladno, minimalna temperatura od minus 1 do 5. Prepodne sunčano, posle podne i uveče umereno oblačno. Duvaće slab do umeren severni vetar. Maksimalna temperatura od 9 do 14 stepeni. Narednih dana ujutru vrlo hladno, ponegde slab mraz. U nedelju umereno oblačno, u istočnim i južnim predelima slaba kiša, na planinama slab sneg. Očekuje se stabilnije vreme, ali se u jutarnjim i prepodnevnim satima pojačana opreznost savjetuje kardio- i cerebrovaskularnim bolesnicima, kao i astmatičarima. Preporuka za adekvatno odevanje je aktuelna zbog umerenih i jakih jutarnjih mrazeva. U saobraćaju je neophodno povećanje opreznosti. Bili su ovo najvažnije vesti za petak 14. oktobar. Ekipa Radio Televizije Caričin grad želi vam srećan praznik i prijatan vikend.